Dobrodošli na kanal Pravoslavlje 888. Zapratite nas i bit ćete u toku s aktuelnim događanjima iz sveta pravoslavlja i šire, kao i mnogim dušekorisnim sadržajima. Hvala vam. Monah Vasilije, koji je živeo u Carigradu početkom 15. veka, ostavio je jedan zapis o poukama i razmišljanjima svoga duhovnika, koji je strogo živeo kao zatvornik u svojoj keliji. Monah Vasilije piše sljedeće. Kako rekoh ranije, blažene uspomene starac retko je napuštao svoju keliju i samo iz ljubavi prema učenicima izlazio je u predsoblje, da nas je poučavao svojim rečima, ispunjenim duhovne sladosti i mudrosti. Blaženi starac je govorio i o tome da se približava strašno vreme. Neprijatelji Gospoda našega Isusa Hrista porobit će našu zemlju i velika crkva, Sveta Sofija, prestaće da bude hram Božiji. Velike nevolje sručit će se na zemlju Romeja, odnosno Grka, i ona će prestati da postoji po velikom sudu Božijem. Umiru pojedini ljudi, umiru gradovi, umiru i celi narodi. Zato što nema ničega večnog pod suncem, sem večne duše čovekove, stvorene po liku i podobiju večnoga Boga. Pred sam kraj sveta nastupit će takve nevolje koje se ne mogu uporediti sa onima iz prošlosti. Nastupit će vreme tuge za celu vaseljenu. I čovek će omrznuti čoveka, svako će se bojati svakoga i niko neće verovati nikome. Ali ljudi se neće urazumiti, niti će se okrenuti Bogu koji može da ih spase, nego ta opšta tuga ugasit će svaki duhovni život. Čovek će biti tako ozlojeđen, tako okamenjen i opsednut jednom brigom samo kako da preživi, da za duhovni život neće biti u čoveku ni volje, ni mesta u srcu, a neće tada biti ni učitelja duhovnog života, jer će se i oni povesti za ovim svetom. A Božije crkve ili će opusteti, ili će biti srušene, ili duhovno okaljane svojim nedostojnim arhipastirima i pastirima. I usred tog loma i haosa u svetu javit će se Antihrist. On će nastupati kao tobožnji mirotvorac i uspokojitelj, kao dobar domaćin koji može da zavede red u svetu. No, u stvari, on će biti neprijatelj svima i nenavidnik, odnosno mrzitelj svakoga dobra, a bit će tiranin i zlotvor kako ga nikada nije bilo, niti će biti. Svaki će čovek biti nadgledan. Ne samo svako njegovo delo, nego i svaka reč, čak i unutarnji pokret duše, bit će pod neprestanim nadzorom i kaznom, tako da će se čovek odviknuti da misli iz bojazni da slučajno njegovo lice i nehotice ne bi izrazilo nešto što nije u skladu sa vlašću svetskog vladara, Antihrista. Svaki rad i svaki pedalj zemlje bit će u vlasti Antihrista. Nastupit će užasne prirodne nepogode, strašni vihori, vulkanske eksplozije, zemljotresi, bolesti i samo onaj koji nosi na sebi znak zveri, to je Satane, imaće pravo na život, mada i u najgorim ropskim uslovima krajnog siromaštva i zgaženosti čovečijeg dostojanstva. Sve će imati za cilj da ime Hristovo bude potpuno iskorenjeno iz srca čovekovog. Nastupit će carstvo ada na zemlji. Nevolje neće obuzeti samo zemlju, nego i svemir. Jer sve mora da umre
da bi sve bilo obnovljeno vaskrsenjem po rečima apostola. Truležno treba da se obuče u netruležnost. Kaže sveti apostol Pavle u prvoj poslanici Korinćanima, glava 15, stih 53. Ovaj svet je ostareo i istruleo zbog svoga greha. A novi svet upravljaće se po pravdi Božjoj i zato će on biti večan i prekrasan. Evo sve tvorim novo, kaže se u Otkrivenju, glava 21, od stihova 1. do 5. No dok se to ne javi, crkva Hristova biće gonjena po celom svetu do istrebljenja. Jer dok se bude služila božanska liturgija od strane blagodatnog sveštenstva pravoslavnog, vlast đavola ne može se ostvariti na zemlji. Svaka božanska liturgija, to je prisustvo Božije na zemlji i proslava pobede Hristove nad đavolom i smrću. Među gonjenima biće veliki broj mučenika, ali biće mnogo i otpadnika koji će primiti na sebe obeležje zveri. Te otpadnike, te slabiće, te nevaljalce već odavno je pripremala zla sila. Ali znaj da ni najmoćnije sile ada ne mogu savladati crkvu. Matej 16:18. Jer sa crkvom Gospod Hristos prebiva do končine veka. Ali uprkos gonjenju, Bog neće dopustiti da Satana uništi malobrojne vernike posljednjih dana. Braćo, pazite na znake nastupajućeg kraja sveta, koje nam je otkrio Gospod naš Isus Hristos i njegovi proroci i apostoli, i ne slabite u vašoj nadi na Boga. Objavljeno u časopisu Vesnik, broj 144, u Parizu, 1985. godine.